Mi se zaista verujemo i nadamo da će Zlatibor biti popunjen, da će se na Zlatiboru u vreme novogodišnjih praznika, kako smo to i navikli turisti, tražiti krevet više i da će ovde biti između 40 do 45 hiljada gostiju u vreme tih novogodišnjih praznika. Iskreno verujemo i Zlatibor kao destinacija je spremna da u kontinuitetu nastavi sa tom dobrom popunjenosti kapaciteta koja će se, nadamo se, zadržati tokom januara meseca. Očekujemo ovde svakoga dana preko 30.000 posetilaca i popunjenost kapaciteta u tom zimskom periodu nekih 90%, što je obzirom na ovu situaciju, pandemiju koronavirusa i sve okolnosti za kojima se susrećemo, zaista jedan dobar rezultat. Opština Čajetina je izašla sa programom manifestacija za novu godinu koja će upotpuniti boravak svakog turiste koji su odlučili da posjeti Zlatibor ove zime. U pitanju su tri koncerta i sve počinje 31. decembra, 1. januara, tako da će na Kraljevom trgu zaista svi posjetioci moći da uživaju u jednom raznovrsnom, pre svega i bogatom muzičkom programu. Pored toga, zaista treba naglasiti da su svi lokaliteti spremni i spremno dočekuju zimsku turističku sezonu. Svoje kapacitete, zabavno-tematski parkovi su prilagodili zimi. Tu se sada nalaze sankališta, klizališta, prostor za grudvanje, za ski škole, ski rentu, ski centar Tornik. Nadamo se da će ove zime raditi zaista punim kapacitetom. I ono što se novo turistima nudi je dečije skijalište Obudovica u samom centru Zlatibora, sa jednim potpuno drugačijim novim izgledom, novom ponudom koja će ove godine privući, nadamo se, veliki broj opet turista, početnika koji žele da nauče prve ski korake. Mala korekcija cena je samo za vreme novogodišnjih praznika, odnosno doček same nove godine, obzirom na okolnosti s kojima su hotelijeri suočeni, pre svega smanjeno kapaciteta njihovih restorana, gostinskih objekata, malo je samo na nekih 10 do 15% korigovana cena samog tog dočeka koji ulazi naravno u taj trodnevni ili petodnevni aranžman kako se prodaju novogodišnji aranžmani. Posle toga treba naglasiti da su zaista cene negde na prošlogodišnjem nivou. Polupansijom, recimo u hotelima sa nekom nižom kategorijom na Zlatiboru se može pronaći već od nekih 30 eura po osobi, pa to ide do nekih 100 eura, zavisnosti od kategorije, lokacije, kvaliteta samog objekta, dok u privatnom smeštaju apartman u zimskoj turističkoj sezoni na Zlatiboru je moguće pronaći već za nekih 20 eura po osobi. Opet ta cena zna da varira i zna da bude promenljiva od zavisnosti kategorije, lokacije samog tog apartmana.